Kaže se u vjerodostojnom hadisu da Allahov poslanik ali se letu selam rekao ko rekne tri puta i zajtra i večeri kul huvallahu ehad prouči, kul euzu bi rabbil felek, kul euzu bi rabbin nas, ko te stvari rekne i zajutra kada osvane tri puta, tekfike min kulli šej, ove tri stvari će ti biti dovoljne za sve što ti je potrebno u životu. Či čovjek jutrom i večeri po tri puta kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem jelid, volem juled, volem je kullahu kufuan ahad. Kamo sreće opet da imamo vremena pa da komentarišemo suru El Ihlas. Da čovjek prouči kul a'udhu bi rabbil falak min sharri ma khalaq do kraja sure, kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, da čovjek prouči ove tri sure po tri puta, kaže Allah poslanik, to će mu biti dovoljno za sve što mu je potrebno. Kažu neki islamski učenjaci da znači ovaj hadis, ove tri sure dovoljne su mu umjesto bilo kojih drugih sura u kojima će tražiti zaštitu od uzvišenog Allaha. Jer je preneseno i zabilježeno da Allahov poslanik prije nego što su mu objavljene kul euzu bi rabbil felak i kul euzu bi rabbin nas sure el felak i nas, da je dovio razno razne dove u kojima je tražio zaštitu od uzvišenog Allaha. Pa kada su one objavljene, ostavio je, kaže, sve ostalo, samo je učio ove dvije sure. Ovdje u paketu su došle spomenute tri sure. Kul huvallahu ahad, reci on, Allah je jedan. U svemu je jedan. Allahu samed. Allah je utočište svakome. Šta mislite kada bi čovjek jutrom i večeri duboko iz srca uvjeren kazao Allahu samed. Allah je utočište svakome. I onome ko griješi, Allah je njemu utočište. I onome ko je pokoran, i njemu je Allah utočište. Svima nama je uzvišeni Allah utočište. Kada bi iz srca iskreno razmišljajući rekli قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ مِنْ شَرِّ مَا خَلَقِ, utječem se gospodaru svitanja od zla, svakog zla koje on stvorio. Pogledajte kako su to široki ajeti, kako su to široka značenja. Allahu samed, Allah je utočište svakome. I kada se razboliš, i kada si u brizi, i u tuzi, i u strahu, i u problemima, i u panici, vrata gospodara su otvorena, vrati se njemu, njemu se požali, njemu kazuj svoje probleme, na njega se osloni, vjeruj u njega. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, onaj ko se osloni na Allaha, Allah mu je dovoljan. Utječem se gospodaru svitanja od svih zala i od ljudi i džina i šeitana i virusa i korona i ostali šeitanluka. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ مِنْ شَرِّ مَا خَلَقِ, utječem se Allahu od svih zala koja postoje i koja su stvorena. Kada bi na taj način mi učili jutarnji i večernji zikr. Pa je znači rekao Allah poslanik ali se letu selam, ko prouči ove tri sure tri puta jutrom i tri puta večeri, rekao je ashabu, tekfike min kulli šej, one su ti dovoljne za sve. Pa smo rekli, neki su kazali, dovoljne su ti da ne moraš ništa drugo učiti, a s druge strane neki su kazali, ne, misli se, one su ti dovoljne za sve, i za tvoje brige, i za tvoje strahove, za sve, one su zaštita od svakog zla, one će te čuvati. Pa insan nije ni svjestan. Mi kada, što bi rekao, kod djeca, u mejtefu, sa 5, 6 godina, 7, naučimo kul huvallah, kul euzu bi rabbil felak, kul euzu bi rabbin nas, Allahu la ilaha illa hu, ajetul kursi. Nismo svjesni veličine onoga što smo naučili. Nismo svjesni veličine Fatihe. Ashabi kada su putovali, pa im se jedan čovjek požalio da ga je isto tako ujela otrovnica. Pa kaže, ima li neko među vama da liječi, da uči rukju? Pa je jedan ashab otišao, proučio nekoliko puta Fatihu i čovjek ozdravio.
Fatihu, koju mi svi učimo, svi je znamo, ali je u pitanju naše srce, naše vjerovanje u Allaha, koliko mi vjerujemo, koliko se oslanjamo na njega, koliko je naš jekin, ubjeđenje čvrsto da je Kur'an lijek, onu neziru, minel Kur'ani, ma huwa šifa, mi u Kur'anu objavljujemo lijek za sve bolesti. Samo shodno koliko mi u to vjerujemo. I ove dove, čovjek ne smije dove učiti, idem da probam, idem pokušat. Ne, sa jekinom, sa ubjeđenjem, proučio sam tu dovu, ne može mi ništa naštetiti. Čuva me uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala.